Počinjemo sa nečim što je mnoge zabolelo. Briselski Politico, ugledni evropski mediji, u posljednjem trenutku odustaje od objavljivanja autorskog teksta ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova. Tekst je trebao da se pojavi, ali ga nema. I odmah stiže reakcija iz Moskve. Portparolka ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova kaže da je ovo direktan dokaz da kolektivni Brisel blokira informacije koje dolaze iz Rusije. Ona ističe da se na zapadu stalno priča o demokratiji, slobodi govora i pluralizmu, a onda kada treba da se objavi nešto iz druge perspektive, povlači se crta. Po njenim rečima, to pokazuje pravo lice evropske politike prema Rusiji. Prema navodima koje prenose ruske agencije, Lavrov je pisao o odnosima Rusije i Evropske unije, ali i o ukrajinskoj krizi, i to iz ugla koji Brisel očigledno ne želi da čuje ljudi. Zvanično naravno nema potvrde da je urednička politika bila direktna zabrana iz Evropske komisije, ali je sama činjenica da se tekst povlači u zadnji čas izazvala buru. I tu dolazimo do ključnih stvari. Ovaj potez, ma kako ga tumačili, samo je jedan u nizu koji pokazuje u kom pravcu duvaju geopolitički vetrovi, jer dok se na istoku vodi jedna vrsta informacionog rata, na Balkanu, tačnije u Beogradu, održava se Horizons forum, gde se okupljaju neki od najuticajnijih svetskih umova i ono što oni tamo pričaju u centru Sava potpuno se nadovezuje na ovu priču, jer ako Brisel blokira ruske glasove, šta to znači za budućnost Evrope? Odgovor su dali ljudi poput Thierrya de Montbriala, osnivača Francuskog instituta za međunarodne odnose. On je na tom forumu izjavio nešto što je mnoge natjeralo da se zamisle. Rekao je da je Evropa danas duboko van ravnoteže i nije to puka fraza. On smatra da je Evropska unija onako kako su je osnivači sanjali praktično završena priča, ali pazi sad. On kaže da EU zbog trenutne geopolitičke situacije ima obavezu da se širi. Da, upravo tako. Iako je prebrzo širenje nakon raspada Sovjetskog saveza donelo mnoge probleme, sada je po njegovom mišljenju to neizbježno, a krajnje granice te nove Evrope, ako je njegovo predviđenje tačno, bila bi Gruzija, Rusija i Turska. Drugim rečima, sve ostale evropske zemlje, pa tako i one na Balkanu, morat će da se pridruže. Međutim, on odmah dodaje, to neće biti Evropa kakvu zamišljamo. On je spreman da se kladi za 20 godina EU neće biti federacija, neće imati zajedničku spoljnu politiku i bezbednost, što su temelji svake prave unije, bit će bliža konfederaciji, labavijem savezu. I tu Montbrial postavlja ključno pitanje. Kako uspostaviti novi poredak kada ne postoji ni grubi dogovor o ravnoteži snaga? Kaže da smo u narednim godinama, pa čak i decenijama, osuđeni na nestabilnost. Svaki rat, bilo kog značaja, po njemu je multipolaran po definiciji. Počinje lokalno, ali brzo izmiče kontroli. Sada, zamislite ovu sliku. Sa jedne strane imate Brisel, koji guši drugačije mišljenje, a sa druge strane imate ozbiljne analitičare koji kažu da je Evropa na klimavim nogama, ali da se mora širiti. I baš tu nastaje veliki problem za Srbiju, jer Srbija se nalazi u centru tih tokova. I dok Montbrial priča o budućnosti, na istom forumu se pojavljuje i Jeffrey Sachs, svetski poznati ekonomista. On, za razliku od Montbrialovog pesimizma, hvali Srbiju. Kaže da je Srbija pronašla ispravan put u veoma komplikovanom svetu. Kako on kaže, nije lako kada svi viču na vas, ovo smete, ovo ne smete. Sada ste na pogrešnoj strani, ali Srbija, možda zahvaljujući svojoj burnoj istoriji i iskustvu da povezuju različite kulture i imperije, shvatila je da je njena istinska uloga povezivanje. I tu ona odmah pominje ključnu stvar. Srbija nije dozvolila da je uplaše američke sankcije Kini. Privukla je kineske investicije i sada je na pravom putu. Sachs kaže čak, hvala Bogu, da se završila dominacija Zapada. To su njegove reči. Svijet po njemu ulazi u multipolarnu eru, gdje Evropa ne gubi prosperitet, već ga deli sa drugima. Ali ovdje priča nestaje, jer to povezivanje sa Kinom i istočnim investitorima ima cenu.
I o tome je na današnji dan govorio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je rekao da su američke sankcije kineskoj kompaniji Zijin, koja posluje u Srbiji, loše vesti za našu zemlju. Zijin je izvoznik broj 1 i broj 3 u Srbiji. Linglong je 5. Oni strahovito doprinose srpskoj ekonomiji, ali, kako je Vučić objasnio, Srbija se nalazi u sred globalnog sukoba i svi su protiv svih. Ipak on istakao da se izdvajaju dve velike sile, Sjedinjene Američke Države i Kina, i da Srbija plaća cijenu tog njihovog nadmetanja. I ne samo to, on je podsjetio na probleme sa železarom Smederevo, odnosno Habisom, zbog kvota koje nameće Evropska unija. I tu se vidi koliko je položaj težak. Sa jedne strane, Srbija želi da bude most, da povezuje, da privlači investicije i sa istoka i sa zapada. Sa druge strane, i Amerika i Evropa svako na svoj način udaraju na te iste investicije. Amerikanci kažu, nećemo proizvode od Zijina, Evropljani ograničavaju čelik i Smedereva. Slušajte ovo pažljivo, to nisu usamljeni slučajevi, to je širi obrazac. I onda se vraćamo na početak, na onaj Lavrovljev članak o politiku koji nije objavljen. To je simbolično. To je pokazatelj da se informacioni prostor zatvara. I dok Montbrial kaže da se Evropa mora širiti, Lars Henrik Reller, bivši savjetnik njemačke kancelarke Merkel, na istom forumu poručuje da Evropa ne treba da propoveda ostatku sveta o svojim vrijednostima, nego da treba da ima fleksibilne aranžmane. On vidi dobre prilike za ekonomski razvoj sa Kinom, a Vuk Jeremić, predsjednik CIRST-a, dodaje da se evropske kompanije u Srbiji osjećaju ugodno i da je Srbija deo evropskog tržišta, ali da istovremeno treba da gradi dobre odnose sa Kinom. I sada gde smo ljudi? Dakle, imamo Evropu koja je van ravnoteže, koja blokira ruske glasove, ali se mora širiti na Balkan. Imamo Srbiju koja pokušava da balansira, koja je po saksu na pravom putu, ali koja plaća cenu američko-kineskog sukoba. Imamo Vučića koji priznaje da su to loše vesti, ali ne odustaje. I na kraju imamo pitanje koje se nameće samo po sebi. Montbrial kaže da će za 20 godina EU biti konfederacija, a ne federacija. I da će sve balkanske zemlje morati da se pridruže. Ali, ako je to neizbežno, da li će taj proces biti miran ili će se odvijati pod pritiskom? I da li će Srbija u tom novom poretku uspeti da sačuva svoju ulogu mosta ili će biti primorana da bira stranu? Ovo su pitanja koja se ne tiču samo politike, nego svakodnevnog života ljudi u Srbiji i na Balkanu. Jer, slušajte ovo, Jeffrey Sachs, američki ekonomista, Amerikanac, koji je prvi dan hvalio Srbiju zbog njenog puta povezivanja, drugi dan je na panelu o zelenoj revoluciji izneo prognoze koje su blago rečeno alarmantne. On je rekao nešto što mnogi zanemaruju u ovoj geopolitičkoj vreći. Rekao je da smo već dostigli zagrevanje planete od 1,5 stepeni Celzijusa, a da ćemo u narednih 20 godina, ako nastavimo ovako, preći preko 2 stepena. I tu nije stao. Objasnio je da to nije samo brojka. To znači da bi se za 20 godina more moglo podići za čitave metre, da bi se struje u okeanima mogle preokrenuti, a da ne spominjemo led oko Grenlanda. I dok se svetski lideri prepiru oko granica, sankcija i kvota, ovaj čovjek kaže da su te političke podjele irelevantne u poređenju sa klimatskim problemima. Kaže da je Kina već odavno na dobrom putu zahvaljujući dugoročnom planiranju, dok Amerika i Evropa, kako on kaže, sede i čekaju. Citirat ću ga. Mi u SAD ne planiramo, već sedimo i čekamo narednu Trumpovu poruku. Isto je i u Evropi. I tu opet hvali Srbiju, ali sada iz drugog ugla. Kaže da je Srbija potpuno u pravu što prihvata povezivanje kao rješenje, pozdravljajući vodeće kineske kompanije u zelenoj tehnologiji, čak i kada Evropa i Amerika to gledaju popreko. I to je ono što povezuje ovu priču. Vidite li kako se sve uklapa, ljudi? Dok jedni u Briselu blokiraju tekstove iz Rusije, drugi u Americi prete sankcijama kineskim kompanijama u Srbiji, a treći na forumu u Beogradu prognoziraju katastrofu ako se ne uzdržimo. Srbija, po rečima ovog uglednog američkog ekonomiste, pravi najpametniji potez, ulaže u saradnju i tehnologiju. Na istom forumu je rečeno da Srbija već sada proizvodi električne i hibridne automobile
i da je od sljedećeg mjeseca jedina zemlja u Europi koja će proizvoditi humanoidne robote. Informacioni sektor izvozi preko 5 milijardi dolara godišnje. To nije mala igra, to je ozbiljan ekonomski zaokret. I onda se postavlja pitanje ko je ovdje lud. Oni koji dele svijet na blokove i prijete sankcijama ili oni koji pokušavaju da izgrade mostove i privuku najbolje što svijet nudi, bilo da je to iz Kine, Europe ili Amerike. Montbrial je rekao da je Europa van ravnoteže i da mora da se širi. Sachs kaže da Europa i Amerika gube vrijeme dok planet gori, a Srbija, eto po njima, gradi svoju budućnost na vetru, suncu i novim tehnologijama, trudeći se da ne bude žrtva, već akter ovih promjena. Dalje, i dok na Horizons forumu ekonomisti poput Sachsa hvale Srbiju zbog njenog puta i same Srbije stižu nove informacije koje potvrđuju da ta priča nije samo prazno slovo na papiru. Predsjednik Vučić je, na primjer, u posljednje vrijeme objavio da je ove godine ekonomija Srbije rasla 4%. Kaže da smo na dobrom putu da ovogodišnji rast BDP-a bude veći od 3%, što je čak iznad projekcija Međunarodnog monetarnog fonda. Navodno se sa tim složila i šefica misije MMF-a za Srbiju. I tu priča nestaje. Dok se na jednom nivou bore za sankcijama i kvotama koje pogađaju Ziđin i Železaru Smederevo, na drugom nivou se otvaraju nova vrata. Vučić iz Šangaja tokom posjete Kini najavio je velike vesti za gradove na severu Srbije, Šid ili Zrenjanin, koje bi mogli da stignu već u junu. Prema njegovim rečima, u pitanju su ozbiljni razgovori sa kineskim kompanijama. To se savršeno uklapa u priču koju je Sachs izneo. Srbija ne dozvoljava da je uplaše američke sankcije Kini, već gradi mostove. Ali ono što je možda i najvažnije za razumevanje celokupne pozicije Srbije jeste ono što Vučić kaže o vojsci Kosovu i Metohiji, jer sve ove ekonomske priče ne postoje u vakumu. On je jasno rekao da ne očekuje da će Zapad uraditi bilo šta da olakša položaj Srba na Kosovu i Metohiji. Kaže da ih tamo očekuje muka i da rješenje nije u napuštanju svojih ognjišta. I tu dolazimo do ključnog mesta. Sa jedne strane, Srbija gradi ekonomiju, otvara se ka istoku i pokušava da bude most. Sa druge strane, predsjednik poručuje da jača vojsku koja, kako kaže, pravi kvantne skokove i da će biti dovoljno snažna odvraćajući faktor. To nije samo ekonomska, već i duboko bezbednosna poruka. I na samom kraju stiže i vest koja je sve ovo dodatno zakomplikovala. U trenutku dok pričamo, Vučić je u posjeti najavio mogućnost da bi uskoro mogao da podnesi ostavku. Kaže da je to moguće, iako mu mandat zvanično traje do 2027. godine. Ova izjava dolazi nakon velikih protesta u Beogradu i pred jesenje parlamentarne izbore i baš tu nastaje problem. Ako je sve ovo što smo nabrojali, ekonomski rast, otvaranje ka Kini, jačanje vojske deo njegove politike, šta onda znači ova najava odlaska? Da li je to politički potez, umor ili signal da se nešto mnogo veće sprema iza kulisa? Zvanično to nije potvrđeno, ali ako su ovi navodi tačni, cijela ova priča koju smo ispratili od blokade ruskih tekstova u Briselu preko Horizons foruma do borbe za srpske investicije ulazi u potpuno novu fazu. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li je ovo samo pritisak ili se iza svega krije mnogo veća igra? Pišite mi u komentarima jer vaše mišljenje me stvarno zanima. Svako dobro!